Poštovani gledaoci, dobroveče, gledate Gradske vijesti Radio Televizije Slobomir. Na početku ćemo pogledati izbor tema koje su obilježile ovaj dan. Izborni zakon Bosne i Hercegovine nema odredbe vezane za zloupotrebu djece u političke svrhe, a stranke u trci za političke poene često posežu za organizovanjem događaja za najmlađe. Žetva pšenice u Semberi u punom jeku, prinosi zavise od primljenih agrotehničkih mjera. Poljoprivrednici su pšenicu uskladištili i čekaju bolju otkupnu cijenu. U Bijeljini danas počinje druga faza tretmana odraslih formi komaraca u seoskim sredinama i urbanim mjesnim zajednicama u kojima tretman nije sproveden zbog čestih padavina prethodnih sedmica. 25-godišnjakinja iz Lopara, čiji su inicijali MT, prijavljena je tužilaštvu zbog ugrožavanja javnog saobraćaja nakon što je pijana izazvala nezgodu u kojoj su povrijeđena 4 lica, saopštena iz policijske uprave Bijeljina. MT se tereti da je usred vožnje pod dejstvom alkohola i neprilagođene brzine udarila vozilom Golf 5 u stub ulične rasvjete koji je pao na parkirani Citroen u kojem su se nalazila 4 lica. Lice čiji su inicijali MJ nalazilo se na mjestu putnika u vozilu i ono je teško povrijeđeno, dok su lakše povrijeđena lica čiji su inicijali MT, DR i SM. Saobraćajna nezgoda dogodila se 2. juna u 4:25 u ulici Cara Dušana u Loparama. Izbornim zakonom je zabranjeno cijepanje političkih plakata, vrijeđanje političkih protivnika, korištenje govora mržnje u predizbornim kampanjama, ali pitanje zloupotrebe djece u političke svrhe nije. Političke partije koriste sva moguća sredstva za promociju, a jedan od načina je organizovanje događaja namijenjenih djeci, besplatne predstave, igre u parku, druženje sa animatorima i omiljenim crtanim junacima. Da li ovakve aktivnosti predstavljaju zloupotrebu djece, pitali smo u Kancelariji Ombudsmena za djecu Republike Srpske. Odrastanje djece je jako važan proces, jer to je put njihovog ulaska u svijet odraslih. Koliko će biti jaki, samostalni, zavisi od toga koji ih prati na tom putu. Pojedinci, institucije, društvo, svi prioritetno moraju da imaju u vidu najbolji interes djece, a koji je predviđen i Konvencijom Ujedinjenih nacija o pravima djeteta. U svemu tome, najbitnija je uloga roditelja. Porodičnim zakonom Republike Srpske je eksplicitno rečeno, nedvosmisleno, da roditelji imaju obavezu u podizanju odgovornosti, vaspitanju svoje djece, njihovoj bezbjednosti i da snose odgovornost u tom smislu. Dakle, sada kad smo negdje napravili okvir ko je sve odgovoran za dječje odrastanje i svaki problem u dječjem odrastanju ostavlja posljedice kratkoročne ili dugoročne i u tom smislu je to kršenje prava na ovaj ili na onaj način. Kada pominjemo pitanje političke zloupotrebe djece u političke svrhe, naravno da se takve stvari dešavaju s obzirom da roditelji, ono što želim da istaknem, imaju pravo da svoje dijete povedu gdje oni misle da treba. Vodeći djecu na utakmicu, koncert, politički skup, roditelji treba da imaju na umu koliko su im djeca bezbjedna na takvom mjestu i kako će događaj kome prisustvuju uticati na njihov razvoj. U posljednje vrijeme svjedoci smo organizovanja događaja namijenjenih djeci, a koje organizuju političke partije. Najčešće su to besplatne predstave, igre u parku, druženje sa animatorima i omiljenim crtanim junacima. Djeci je jako lijepo da odu da se igraju. I oni u tom fokusu vide samo igru i to je pravo iz Konvencije Ujedinjenih nacija, pravo na igru i slobodu, dakle lično pravo djeteta i to je svakako za pohvalu i afirmativno. Ali se postavlja pitanje da li to mora biti po stranačkim obilježjima, da li moraju da budu istaknute partijska obilježja dok se to dešava. Iz svega toga proizlazi jedna dilema, da li je ne taj nego bilo koji skup, da se organizuje. Da li se organizuje sa motivom da zadovoljimo dječju potrebu za igrom, dječju potrebu za druženjem, ili je to u suštini samo instrument za ostvarivanje političkih ciljeva odraslih? Ako je to, onda je to neprihvatljivo. Jasan stav institucija ombudsmena je da je nepotrebno djecu izlagati takvim situacijama gdje će oni biti u funkciji ostvarivanja političkih ciljeva odraslih. Velika odgovornost je i na roditeljima koji dovođenjem djece takve skupove odobravaju. Kada je u pitanju zloupotreba djece u političke svrhe, propis koji to reguliše ne postoji. Institucija ombudsmena za djecu je 2017. godine pokrenula inicijativu, napisala preporuku CIK-u da se u izborni zakon uvede dio koji se odnosi na zloupotrebu djece, ali reakcija nije bilo. Inicijativa je ponovljena i 2018. ali povratnih informacija nema. Izborna godina je pred nama i pokušaja da se djeca uvuku u političke igrice će sigurno biti, a na roditeljima je da ih zaštite od takvih uticaja.
Centar za populacijnu edukaciju, rast i razvoj djece Univerziteta u Istočnom Sarajevu svečano će biti otvoren utorak 9. jula u Bijeljini. Ceremonija otvaranja biće održana u 12 časova u prostorijama Centra za visoko obrazovanje najavljeno iz Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Otvaranju će prethoditi tematska sjednica organa Univerziteta u Istočnom Sarajevu na kojoj će biti raspravljano o strateškim razvojnim pravcima ove visokoškolske ustanove. U Republici Srpskoj danas je počela isplata prava na pomoć za opremu novorođenčeta i pronatalitetnu naknadu za treće rođeno i četvrto rođeno dijete, saopšteno iz Fonda za dječju zaštitu Srpske. Za pravo na pronatalitetnu naknadu za treće rođeno i četvrto rođeno dijete za jun obezbjeđeno je 71.550 konvertibilnih maraka za 119 majki porodilja, odnosno 105 treće rođene i 19 četvrto rođene djece. Obezbeđeno je 182.750 konvertibilnih maraka za 714 majki, odnosno 731 dijete, za pravo na pomoć za opremu novorođenčeta. Iz Fonda za dječju zaštitu navode da korisnici dodatka na djecu koji do sada nisu obnovili dokumentaciju, to mogu učiniti i u narednom periodu kod nadležnih centara za socijalni rad, odnosno službi socijalne dječje zaštite u kojima imaju prebivalište. Prinosi i pšenice na sembirskim poljima su šaroliki. Oni koji su primijenili sve mjere agrotehnike prošli su sa koliko toliko dobrim prinosom, ali ima i onih kojima se pšenica ove godine neće isplatiti. Poljoprivrednici su pšenicu uglavnom uskladištili i čekaju bolju cijenu otkupa. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova tokom proljeća, poljoprivrednici su strahovali od loše kvaliteta i slabog roda pšenice. Na svu sreću, vremenske prilike su ih poslužile tokom žetve, tako da se ovaj posao u Semberi privodi kraju. Tiče same žetve, tu je dosta šareno. Gledajući, znači, onaj ko je primijeni agrotehniku, svu prošao je koliko toliko sa nekim solidnim prinosom, ko nije agrotehniku primijenio, prošao je dosta lošiji. Na ovim, kažem, zemljištima koji su malo bolje kvaliteta i gdje je koliko toliko agrotehnika primijenjena, ima negdje oko 5 tona, može se reći. Znači, ne pričamo sad o tome da li ima tu nekog računa ili nema, ali evo, kažem, imaju oko 5 tona, možda neko i preko 5 tona. Vam ovaj dio gdje je slabije zemljište, gdje agrotehnika nije odrađena kako treba, gdje je sjeme posijano iz magaze, tu je dosta lošija situacija, tu ima ljudi da nemaju ni tri tone. Posticaji za pšenicu prethodnih godina bili su 200 konvertibilnih maraka po hektaru i 5 feninga po kilogramu. Ove godine se plaćalo samo 200 konvertibilnih maraka po hektaru. Ministarstvo je pooštrilo i kontrole jer je bilo poljoprivrednika koji su prijavili da su zasijali pšenicu, a nisu. Ministarstvo je ove godine uradilo tako da tih 5 fininga nema. Znači, faktički, ako uzmete da ste imali 200 po hektaru i 300 po kilogramu, imali ste 500 maraka. Ove godine imate 200, to je faktički znači 60% manji posticaja za ratarsku proizvodnju. Iako mi smo to sugerisali, te probleme iznosili ministru, ministar je rekao da će taj novac koji je bio planiran za proizvođače pšenice da će ponovo biti na neki način vraćen. Trenutna otkupna cijena pšenice kreće se od 27 feninga za onu lošije kvaliteta do 31 za bolju. Većina poljoprivrednika je lagerovala prinose i čeka povećanje cijena. Ministarstvo poljoprivrede je tražilo od mlinara da prime pšenicu, međutim u Semberi takvih nije bilo, pa poljoprivrednici pšenicu drže kod kuće ili u zakupljenim prostorima. Bijeljinski vatrogasci upozoravaju da pregrijane električne instalacije nerijetko dovode do požara. Također i podsjećaju da je vatrogasna jedinica Bijeljina za prvih 6 mjeseci zabilježila 153 intervencije, što je u odnosu na isti period prošle godine manje za 12. Starešina vatrogasne jedinice Bijeljina Mile Spasojević upozorio je građane da vode računa pri upotrebi uređaja za rashlađivanje prostorija, jer nije rijetka pojava da dođe do požara izazvanog upravo pregrijanim električnim instalacijama. Kao i svake godine i ove godine apelujemo građanima da ne spaljuju žetvene ostatke na poljoprivrednim zemljištima kao i druge otpade. Evo, jučer sam vidio da je odjeljenje za inspekcijske poslove gradske uprave grada Bijeljina izdala jedno saopštenje gdje je zabranjeno spaljivanje tih žetvenih ostataka i drugog otpada na poljoprivrednom zemljištu i čak su napomenuli neki da imaju i kazne za fizička lica, pravna lica ili pravna lica u preduzećima,
Tako da ja molim građane da ne dođu tu priliku da budu kažnjavani, jer to su nepopularne mjere, ali ako bude trebalo i to će se primijeniti. Počela je sezona žetve i neophodno je da građani ne pale ostatke slame, što je zabranjeno, ali ako već spaljuju, da povedu računa i sačekaju da se vatra ugasi, naglašava Spasojević i napominje da, ukoliko je potrebno, pozovu vatrogasce na 123 u slučaju kada im se i vatra otme kontroli. Pošto je ovo vrijeme kada su visoke temperature i kada ljudi koriste razne uređaje za rashlađivanje prostorija, i ne samo prostorija nego i rashladni uređaj koji su u nekim marketima i tako dalje, gdje rade sigurno duže zbog ovako visokih temperatura, ja apelujem isto građana da povedu računa oko ispravnosti uređaja, oko ispravnosti produžnih kablova, oko ispravnosti električnih instalacija, tako da ne bi došli u situaciju, pogotovo sada dolazi i sezona godišnjih odmora, ljudi kada napuštaju svoje objekte, bilo bi dobro, odnosno stanove ili kuće, bilo bi dobro da sve ono što je nije potrebno da isključe iz napona električne struje. Čini se da se ovih dana i punjači za telefone i laptopove više zagrijavaju nego inače. Pa sigurno, i to postoje mogućnost da izazove neku varnicu da da i da dođe do požara. Vatrogasna jedinica Bijeljina za prvih 6 mjeseci zabilježila je 153 intervencije, što je u odnosu na isti period prošle godine manje za 12. Na privrednim objektima bile su 4 intervencije, na stambenim 22, na poljoprivrednim 10, požara u niskom rastinju bilo je 28, gorile su 4 šume, 15 putničkih automobila, a 30 intervencija bilo je na dimnjacima. U prvih 6 mjeseci gorilo je i 13 kontejnera, pri čemu su vatrogasci intervenisali, kao i u slučaju 2 saobraćajne nezgode. Manjih intervencija vatrogasaca bilo je 20. U Bijeljini je danas počela druga faza tretmana odraslih formi komaraca u seoskim i urbanim mjesnim zajednicama, u kojima tretman nije sproveden zbog čestih padavina prethodnih sedmica, najavljeno iz preduzeća Ekozaštita. U saopštenju je navedeno da će posebna pažnja biti usmjerena na lokaciju onim dijelovima grada koje su žarišta razmnožavanja komaraca. U drugoj fazi, koja će po planu trajati od utorka 9. jula, tretman će biti izvođen samo u večernjim terminima od 18 do 23.30. Tretman odraslih formi komaraca biće obavljen sa zemlje postupkom hladnog zamagljivanja preparatom TB24, a pčelari se pozivaju da zaštite društva. U nastavku ćemo pogledati gdje su planirane isključenja električne energije. U subotu će jutro biti pretežno vedro, uz ponegdje maglu i umjerenu oblačnost, u kotlinama moguća magla. Tokom dana sunčano, uz malu dnevnu oblačnost, postoji mala vjerovatnoća za lokalnu nestabilnost na zapadu, u ostalim predjelima stabilno i sunčano. Biće veoma toplo, dijelom na sjeveru, istoku i jugu vruće. Vjetar slab promjenjiv, popodne do umjeren južni i jugozapadni. Minimalna temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 30 do 35 stepeni. U nedjelju jutro pretežno vedro, uz ponegdje malu ili umjerenu oblačnost na zapadu i sjeveru, a tokom dana sunčano i veoma toplo, ponegdje i vruće, izraženije na istoku i jugu. Oko podneva porast oblačnosti na sjeveru, a popodne uz uslove da bude pljuskova u tom regionu, izraženije uz rijeku Savu u centralnom dijelu Posavine i Semberije. Prema večeri i noći u zapadnoj polovini zemlje sa pljuskovima i grmljavinom. Od centralnih predjela prema istoku i jugu suvo. U nedjelju jutarnje temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 30 do 35 stepeni. Na kraju ćemo se još jednom podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti. Izborni zakon Bosne i Hercegovine nema odredbe vezane za zloupotrebu djece u političke svrhe, a stranke u trci za političke poene često posežu za organizovanjem događaja za najmlađe. Žetva pšenice u Semberi u punom jeku, prinosi zavise od primljenih agrotehničkih mjera. Poljoprivrednici su pšenicu uskladištili i čekaju bolju otkupnu cijenu. U Bijeljini danas počinje druga faza tretmana odraslih formi komaraca u seoskim sredinama i urbanim mjesnim zajednicama, u kojima tretman nije sproveden zbog čestih padavina prethodnih sedmica. Grad je završen, a ponovo nas možete gledati u 19.30.